Sada za drugi današnji duel, drugi koji pratimo u prenosu, meč 2011. godišta, C grupa je u pitanju i timovi Kumanova, odnosno Ivanča iz Aranđelovca. Kumanovo jedna pobjeda, dva poraza do sada, tri osvojena boda, isti učinak imaju fudbaleri Ivanče i naravno malo ćemo se podsjetiti rezultata. Kumanovo izgubilo Čukaričku vrlo ubedljivo 6:0, dok je Valter savladao Ivanču 4:1. Potom je Čukarički naneo Ivanče zaista ogroman poraz, 14:2 je bilo, a Kumanovo uspjelo da savlada ekipu Rudara. I onda Ivanča savladala ekipu po imenu Gol rezultatom 3:2. Da bi Kumanovo izgubilo meč od ekipe Valtera 1:3.
Vidjet ćemo da li može se malo popravi barem učinak za jednu od ove dve ekipe, trenutno na četvrtom i petom mestu, dok je Rudar poslednji bez osvojenog boda. Gol ima 4 boda na trećem mestu, Walter 7 bodova na drugoj poziciji, Čukarički ubedljiv, prva pozicija i svih 12 osvojenih bodova. Međutim, ako se prisetimo i nekih prethodnih edicija ovog takmičenja, Čukarički je zaista imao dobre selekcije, dobre timove i možda ne treba da čudi da su eto i u ovom uzrasnom godištu dominantni, makar kada je reč o C grupi. Vidjet ćemo naravno šta će se desiti u nastavku takmičenja. U plavim dresovima igrači Kumanova, Ivanča u zeleno-beloj opremi, aut izvodi Đorđević. Sa brojem 11 Relja Neranđić pokušao da dođe do lopte, ali tu je izgleda bilo prekršaja. Trener Ivanče Srđan Mićović, Toni Radenković predvodi ekipu iz Kumanova. Slobodan udarac za fudbalere Kumanova, samo jedno kratko dodavanje. Kapiten Dimitar Miševski dobija loptu koju je vrlo brzo izgubio. Evo prilike za Ivanču, evo šuta i gol. Na početku trećeg minuta Ivanča stiže do prednosti, samo da vidimo, nadam se, broj igrača koji je postigao pogodak. Broj 11, Brelja Neranđić, strelac. Prva dobra akcija, prva prilika, evo vidimo preko desne strane ubočna lopta u kazneni prostor i zaista dobra reakcija, brza reakcija Relje Neranđića, 1-0 vodi ekipa Ivanče. Ali ponovo je lopta za Kumanovo, ubacili su loptu fudbaleri u plavim dresovima i ipak je vrlo brzo izgubili, aut je sada za zeleno-bele. Đorđević još jednom izveo aut, ovo je Gabriel Stojanović, evo ga ponovo sa brojem 9, presečeno njegovo dodavanje, Neranđić na pravom mestu, ovo je Ognjen Nikolić sada, evo možda i nove prilike, ali nešto su brojni fudbaleri Kumanova, do lopte će stići Mitar Gajić sa brojem 4. Evo nove šanse sada, ipak lopta ide preko gola nakon ovog udarca, ostaje 1-0, pokušao je sada Vojin Mićović. Nije došlo do povećanja prednosti ekipe iz Aranđelovca, koja očigledno ima bolji početak ovde i prednost za sada. Golman Danilo Veličković ispucao loptu, ali ne predaleko. Neranđić organizuje novi napad za svoj tim i još jednom je bilo opasno. Nekako se odbranio tim Kumanova. Još jedno loše dodavanje Stojanović. Ne može do lopte Saner Džamaili sa brojem 21. Još jedna akcija ide kroz sredinu. Sada Neranđić izbegava golmana, upućuje udarac, ali ovoga puta ne može da postigne pogodak. Očigledno najopasniji fudbaler u ovoj postavi iz Aranđelovca, ali evo prilike za Kumanova na drugoj strani. Miševski nije ni uspeo na kraju da uputi udarac. Evo nove prilike, Stojanović sa loptom, Stojanović u sredinu. Blokiran šut Džema Ilija. Ovo je Andrej Veljanovski, pokušao igrač sa brojem 20, ali izgubio loptu i Neranđić prosleđuje dobru asistenciju sada. Dobio je neki udarac ovde
u sredini je koji isporučio loptu do Mićovića. Mora da se prekine igra. Očigledno da je imao sudar sa nekim od protivničkih igrača. Strelac pogotka Relja Neranđić. Ustao je i čini se da će moći da nastavi meč. Zaista se u ovakvim mečevima retko dešavaju neke ozbiljne povrede i neke situacije tog tipa. A Ivanča nastavlja da gradi svoje akcije. Imaće još jedan aut sa desne strane. Ili pa korner u ovom slučaju. Da vidimo, aut, ipak aut. Ubačena lopta, ali završava kod fudbalera iz Kumanova. Reaguje golman Lav Nikolić. Lopta ide do Mićovića, evo ga još jednom Neranđić. Pokušao da ga zaustavi Dragutinovski. Još jednom Momirović, odnosno Miomirović. Dobro blokira Miloš Jovanović sada. Mićović u kadru. Evo šuta, tačnije pokušaja, međutim uhvatit će loptu Danilo Veličković. Nema drugog pogotka za Ivanču, koja ostaje dominantni i bolji tim, ima prednosti. Pokušava da je poveća, evo, jednog dodavanja, ali nije uspeo Vojin Mićović da zahvati loptu. Pokušava konstantno sa njim da sarađuje strelac Relja Neranđić. Pokušava se poveže sa svojim saigračem. Dobar i pressing sada na polovini koja pripada Kumanovu. Ponovo Neranđić, evo šuta, ali siguran je Danilo Veličković koji hvata loptu. Stojanovski blizu lopte, ali aut je ipak za ekipu Ivanče. Slabo izdanje Kumanova u fazi napada, gotovo ništa nisu učinili fudbaleri ovog tima u potpunosti u podređenom položaju. Ivanča za sada vodi 1:0, ali čini se da bi ta prednost zaista mogla da naraste i da ovo možda bude ubedljivija pobjeda. Evo još jednom akcije kroz sredinu, dobar šut i prečka sada. Odlično šutirao Mitar Gajić sa brojem 4. Puno sreće za Veličkovića i njegovu ekipu. Ivanča ponovo preti, ali na trenutak makar oduzimaju loptu fudbaleri Kumanova. Stošić je bio sa brojem 8 na levoj strani, a sada je aut. Evo još jedno kratko dodavanje Đorđevića, šutira i pogađa prečku Mitar Gajić. On sada izbacuje loptu sa svoje polovine. Nema prekršaja, umalo da bude nova prilika, ali usledila je i reakcija fudbalera Kumanova. Neranđić namešta opremu, ostao je bez leve kopačke u jednom trenutku.
da li će ovo biti prilika za Kumanovo, evo jedne greške sada i prečka je pogođena, iznenadna šansa, šutirao je David Miomirović sa brojem 11, ipak nema izjednačenja, Neranđić na drugoj strani, hvata loptu golman Veličković. Odjednom se ukazala prilika, evo još jednom te greške i prostor za udarac iskoristio je Miomirović, ipak pogodio sam okvir, odnosno rogalj gola. Malo sreće za golmana Laba Nikolića i njegovu ekipu, Kumanovo izvodi sada aut. Ide lopta u sredinu, tamo je Miševski, nije uspeo ništa da uradi Miševski. Mora da bude oprezan sada Mario Dragutinovski, ali izgubio loptu, evo još jedne prilike za Ivanču. Nije uspeo sada da se probije Relja Neranđić, strelac i dalje jedinog pogotka na meču. Ponovo je lopta u kaznenom prostoru, hvata je Danilo Veličković. U poslednjih par minuta nešto bolje izgleda Kumanovo na terenu i vidjet ćemo da li će biti nove šanse i za izjednačenje. Bogdan Nikolić je povukao akciju, evo ga u prilici, sada Nikolić, ispred njega Veličković hvata loptu, dobro odigran dupli pas, čini se ponovo sa Neranđićem kombinacija. Evo šanse sada, puno otvorenog prostora, loš udarac Stojanovića, loše je zahvatio loptu Stojanović, propada lepa prilika za igrača Kumanova da sa desne strane iz kaznenog prostora možda izjednače rezultat, na drugoj strani sa loptom Stefan Radonjić, Ivanča je dalje u akciji, ponovo dobro kombinovanje, još jedan gol Relja Neranđić. Drugi pogodak i zaslužio je to Neranđić, uglavnom nesebično upošljavao saigrače do sada, ali dobio je u ovom slučaju povratno dodavanje, uzvraćena mu je asistencija i Ivanča vodi sa 2:0. Evo pogledajmo još jednom, opet odlična saradnja Neranđića sa Nikolićem, u ovom slučaju prošao je dupli pas, Kumanovo nije iskoristilo par svojih šansi i kazna je stigla, drugi i 13. minut, dakle momenti kada je tresao mrežu Relja Neranđić. Ima naravno još vremena za Kumanovo da nešto učini, ima još vremena, s tim što je sada ipak jedan gol što pre potreban igračima u plavim dresovima. Aut izvodi Đorđe Đorđević sa brojem 6. Prihvata loptu Nikolić. Ide u prodor po levoj strani, ulazi u sredinu. Još jednom se borio za loptu Neranđić, ona je sada kod Gajića. Još jednom Neranđić. Stojanović se na kratko isprečio. Ponovo Gajić. Džema Ili
daleko napred izbačena lopta i završava u autu. Pripada fudbalerima iz Aranđelovca. Đorđević je ubacio loptu, vrlo brzo je ona izbačena. Nova reakcija njegova, ali pokušavaju sada igrači Kumanova. Loptu osvaja još jedan put Džema Iliju. Malo da pogreši, sada greši golman ekipe Kumanova, Danilo Veličković, i kompletira hat-trik Relja Neranđić, koji je izvanredno ispratio sve ovo i postigao treći gol na utakmici. Povratno dodavanje je bilo riskantno, ali loptu pre svega nije uspeo da izbaci Danilo Veličković. Tako da je Neranđić nastavio svoju seriju. Nova greška igrača Kumanova, lopta je u autu i sada već ne izgleda kao da će Kumanovo biti u stanju da izbegne poraz. Mnogo konkretnije i bolja u fazi napada ekipa Ivanče. Čeka se ubacivanje. Đorđević je poslao loptu. Do nje stiže Jovan Stošić. Samo na kratko. Miševski. Vrlo dobro izneo loptu Miševski. Sada Stojanovski desno od njega. Ali lopta ispred Stojanovskog izbačena u aut. Još jednom Neranđić iznosi loptu, malo da pripremi šansu saigraču, ipak je prekršaj nad golmanom. Veličkovićem sada u pitanju, ostaje 3:0, lopta je za Kumanovo. Evo novog pokušaja sa desne strane. Ipak lopta nije upućena u pravcu gola, tačnije pored gola otišla je nakon ovog udarca i pokušaja fudbalera Ivanče. 20. minut u toku. Neranđić golove postizao u drugom, 13. i 16. minutu utakmice. A još jednom će Veličković pokušati da uposli nekoga od saigrača. Samo kratko dodavanje, pa je tek sad lopta izbačena. I ponovo je vrlo brzo osvajao fudbaler Ivanče. Mnogo bolji definitivno u postavljanju na terenu i ovom presingu. Evo sada Stefana Radonjića u fazi napada. Hvata loptu nekako Veličković nakon odbrane.
dobar proboj sada i evo prilike za Kumanovo, brani golman Nikolić. Lopta izbačena u aut, posle dužeg vremena jedna solidna šansa i čini se da je to bio Dimitar Miševski. Evo kako je uspeo da prođe, da se namesti za šut desnom nogom, međutim nema pogotka za Kumanovo. Lopta je kod Dragutinovskog. Šansa za Mićovića, ali šutira i on pored gola. Umalo da pogreši Veličković, pogodio je Mićovića u pokušaju da ispuca loptu. Neranđić osvaja posed na sredini, opet nesebično asistira, šansa za Ivanču, blokira pokušaj, na kraju samo korner, Veličković je ušao u šut rivalu. Da vidimo da li će se ponoviti izvođenje kornera sada. Ipak je lopta dodeljena ekipi Kumanova. Još neka dva minuta gledat ćemo u ovom duelu. Može li Kumanovo do počasnog pogotka? Evo sada šanse, ali i sebičnost u ovom slučaju Stošića, koji nije želeo da ubaci loptu natrag u sredinu. Mogao je da sarađuje sa saigračem. Ovako samo korner. Prolazi lopta kroz kazneni prostor. Pokazuju igrači Kumanova da je bilo igranje rukom. I da li je to sada penal za Kumanovo? Čini se da jeste. Da vidimo ovde. Rukom je odigrao Todor Vuleta sa brojem 9. I Miševski je namestio loptu. Evo prilike da Kumanovo smanji. I, kažem, dođe makar do tog počasnog pogotka. Miševski, siguran je, pogađa Dimitar Miševski. Rezultat 3:1. Nova prilika za Ivanču i dalje traje ta šansa. Uspeo je da reaguje golman Veličković, a sada pored gola Mićović šutira. Žali se na povredu Relja Neranđić ponovo. 25. minut ističe, možda će biti malo produžen susret. Drugi put na ovom meču, žali se na povredu trostruki strelac. I u ovom trenutku je utakmica i završena, dakle Ivanča slavi drugu pobedu u C grupi, 3:1 protiv Kumanova uz 3 pogotka Neranđića. Vidimo da je Miševski postigao jedini pogodak za ekipu Kumanova. Ivanča ima sada 6 bodova, trenutno je na 3. poziciji, za Kumanovo 3. poraz u takmičenju. Sledi nova pauza od 10:30, pratimo meč Nacionala i Grozdanovskog. Thank you.
Go ahead, go ahead.